Početkom ove godine beleže se sve češće prijave pacijenata u ambulantama doma zdravlja na akutno respiratorne infekcije i oboljenja slična gripu. Već imamo dvostruki porast oboljenja u drugoj kalendarskoj nedelji 2019. u odnosu na prvu. Definitivno smo u periodu kada raste broj obolelih u Republici i na našem okrugu. Na području Republike Srbije, prema rečima epidemiologa Zec, rasprostranjenost gripa javlja se sporadično, dok je nivo intenziteta gripa za sada nizak. Svakako u poređenju sa prethodnom sezonom, još uvijek to niske brojke da bi rekli da je epidemija u jeku, nego je preepidemijski period. Vakcinacija protiv gripa sprovedena je u oktobru i novembru prošle godine u svim domovima zdravlja. Kako su količine vakcina planirane i nabavljene prema utrošku iz prethodne godine, na zalihama je sve manje vakcina. Ostalo je par doza, ali mi sada već ne savjetujemo vakcinaciju protiv gripa, s obzirom da virusa imaju u populaciji, pa neko može da se inficira u prirodno, u populaciji, još iako primi vakcinu, da se to komplikuje. Iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, obolelima od gripa i respiratornih infekcija savjetuju sedmodnevnu kućnu izolaciju, kijenje i kašljanje u maramicu, jačanje imuniteta vitaminom C i cinkom, ispijanje toplih napitaka i kraći boravak na svežem vazduhu.